Pred nogometašima jedinstva novi ligaški izazov. Utakmica 12. kola MTL prve lige Federacije Bosne i Hercegovine Jedinstvo Posušje. Subota 24. oktobar, gradski stadion u Bihaću, 14 sati i 30 minuta. Ogled direktnih konkurenata u utrci za Premier ligu. Susreti ovaj put možete pratiti posredstvom live streaminga koji je za vas osigurao nogometni klub Jedinstvo. Zato kupi kupon kartu, gledaj utakmicu i pomozi svom klubu. Kupon karte već u prodaji u klubskim prostorijama. Svi zajedno do nove pobjede. Neka Bihać cijeli bude crveno-bijeli. Yeah.